Prvo, što se tiče hrane, što se tiče hranjenja siromaha, u ajetu je spomenuto 10 siromaha. 10 siromaha. I ovi su, znači, ajeti muhkem, jasni, ne mogu se nikako protefsiriti, znači, ovaj, na bilo koji način, i oni su, jeli, oni su koncizni, jeli, u stvari, jeli, decizni su po svome značenju. Ja nahranim jednog siromaha 10 puta. Neću 10 siromaha, nego jednog siromaha nahranim 10 puta. Ili nahranim dvojicu po 2 puta, po 5 puta. Dvojicu po 5 puta. Islamski učenjaci imaju tu 2 različita mišljenja. Stav imama Šafije i imama Ahmeda po jednom rivajetu jeste da mora nahraniti 10 siromaha. Da mora nahraniti 10 siromaha. To je stav Ibn Hazma. Dok je rivajet od Ebu Hanife i imama Ahmeda da su kazali može nahraniti 1 siromaha s tim da mu jedan put dadne svu hranu koja mu treba. Znači, jedan put ako mu dadeš hranu koja mu je potrebna za 10 puta, ti si učinio s time ono što se traži od tebe. Znači, da to ne bude rasparčano nekakvo davanje, jeli, u vremenskim intervalima. Allahu te alalem da je ispravno da kaže se fekefaratuhu it'amu 'ashrati masakin. 10 siromaha, to je preče i to je bolje da 10 siromaha se hrani, jer to je spoljašnje značenje ajeta. Za razliku, recimo, kada se iskupljuje neko od posta ishranom ili hranom, tada ovaj, došao danas Ibn Malika i drugi ashaba kod Abdurrazaka i kod Abaranije, da mogu da možeš se nahraniti 1 siromah 10 puta. To je opet druga vrsta iskupine. I doćemo do ovoga pitanja, znači kada bude hukm jedan ili kada bude propis jedan, a kada budu sebe bili povodi za taj propis različiti. Govorimo o tome, inšallah ta'ala, nešto kasnije. Pa je ovdje došlo kod islamskih, znači, učenjaka da kažu, znači, kod imama Šafije, imama Ahmeda ibn Hazma, da treba nahraniti 10 siromaha i da je to spoljašnje značenje ajet. Vrsta hrane koja se daje siromasima. Većina islamskih učenjaka, Ebu Hanife i Ahmed i Šafija, kažu da je ovo određeno šerijatom. Šta znači? Da je određeno znači šerijatom šta se daje kao hrana. U smislu količine. Dokaže ima Malik, da se to vraća na urf, na običajno pravo. Znači da se vraća na običajno pravo i da to nije određeno precizno šerijatom. Pa se razilaze, tu Ebu Hanife kaže da treba jedan sa, to su 4 pregršti, dok imam Šafija kaže da je dovoljna 1 pregršt, i to je stav imama Ahmeda. Znači razilaze se po tome pitanje. Dok kaže imam Malik, i to je odabrao Ibn Hazmi, šejh Islam ibn Tejmije, kažu da treba se vraćati na običajno pravo. Znači na običajno pravo se vratiti i na osnovu toga suditi, znači, koliko kome pripada. Jer uzvišeni Allah kaže min eusati ma tut'imuna ahlikum, od srednje hrane kojom hranite svoju porodicu. Znači, nije to svugdje isto, je li tako? To se razlikuje. Kaže šejh Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama u 35. tomu, i ovo je, kaže, ono što je prenešeno od ashaba i od tabijina. To se od njih, kaže, prenosi u tom kontekstu. Pa su govorili da je srednja hrana hljeb i mlijeko. I govorili su da je to hljeb i mast. Da je to hljeb i datule. Pogledajte srednje hrane kojim se hranili. A najveći stepen od toga je bilo hljeb i meso kuhano. Znači, to je bio najveći stepen, i ko se je tom hranom hranio, on je bio živio je visokim standardom. I kao što sam temio, ove smo spominjali, znači, mišljenja islamskih učenjaka od ashaba i tabina na drugom mjestu. A na istom mjestu u svojim fetvama nakon par stranica u 35. tomu kaže odabrano mišljenje jeste da se ovo vraća na urf, na običajno pravo, znači ljudi, i na njihove adete. Pa jednom će biti mišljenje Ebu Hanife ispravno, jednom će biti mišljenje Šafije. Kakav je adet i kakav je običaj, razlikuje se, jeli, među ljudima.
razlikuje se među ljudima. Imam Malik je govorio, što se tiče nas, kod nas u Medini, kaže, to je mud poslanika, salasarame, da se iskupio čovjek za zakat, da dade jednu pregršt. Da dade jednu pregršt, znači, pšenice, na primjer, da se iskupi od, jeli, od, iza, od zakletve. A kaže, što se tiče drugih država ili drugih podneblja, kaže, pa oni imaju svoje standarde. Pa njihova večera, kaže, nije kao naša večera. Pa se ljudi razlikuju. Zato je uzvišeni Allah objavio Kur'an da bude za sve ljude. Mi ne usati matu ta'imuna ehlikum. Srednjom hranom kojom hranite svoje porodice. Pa se ljudi razlikuju, pa kako se razlikuju, jeli, kada živiš tim životom i tim standardom, onda kada bude u pitanju iskupina, isto tako, dužan si, znači, da po tom kriteriju miriš. Da li treba siromahu dati nešto od hrane njemu u, znači, tome što se važe, pregršt, ili ga možeš ti nahraniti? Kod većine učenjaka, kod većine islamskih učenjaka, osim Ebu Hanife, kad mislimo, kad govorimo o tri mezheba, mislimo na Malika, na Šafiju, na Imama Ahmeda, oni kažu trebaš mu dati pregršt. Ili četiri pregršte nečega. I na takav način, kažu su ashabi davali. Dok kaže imam Ebu Hanife, i to je odabrao šejh Islam ibn Tejmije, a prije njega imam Malik po jednom rivajetu i Seurije, Uzaji, Hasan al-Basri i drugi, kažu možeš ga, možeš mu platiti ručak ili večer. Platiti, mislimo, jeli da mu ti, ne da mu daš sredstva, nego znači da pripremiš ručak ili večeru, da ga pozoveš, znači, i da jede. I to je, Allahu ta'ala alem, ispravno mišljenje. Jer je bitno da se nahrane. Pa ko nahrani siromaha, jer ponekad je siromaha preče da ga nahraniš. Ako mu daš nešto od te hrane, kada ti danas dao siromahu pregršt pšenice, ili četiri pregršt pšenice, šta će on? Nahraniti golgol, baš tako. Hraniti će golgol, sprđanije. Na baš čarši god. Znači, ne može ništa sa tim. Jer mu treba još uz tu pšenicu za to prvo, to samilje, je li tako, pa mu treba još sve da napravi samo hljeb, je li tako. A to opet nije šta srednja hrana kojom si ti hranio svoju porodicu. Nego znači da mu, da ne, da mu, znači, ovaj, da mu pripraviš hranu, to je preče i to je bolje.